Dresda Bre, sinovi moji moćni rangeri, dobrodošli u epizodu broj 39 Minecraft Survival. Kao što vidite, iza nas se nalazi mala improvizovana kućica sa malom bašticom koju smo napravili po dolazku ovde. Šta se desilo? U prethodnim epizodama, odnosno u prethodnim epizodi, krenuli smo do onog zadnjeg strongholda. Međutim, pošto tamo nikako nisam mogao da nađem Ender portal, odustao sam od toga i vratio se ovde e, gde smo ga prvi put i našli. Tako da, e, umeđu vremenu, nabavili smo ovaj Eyes of Ender, odnosno Ender Perle, ubijajući Endermane, zato je prošlo toliko vremena. Tako da, sad možemo da idemo da ih napravimo. Ono što će nam trebati, Eye of Ender, Blaze Powder i Blaze Rods. Znači, od Blaze Rodova ćemo napraviti blaze powder ovo ćemo vratiti pošto ćemo možda trebati kasnije i sada ćemo ovako napraviti eyes of ender 13 komada jedan nam je ostao ok i idemo sad dole da vidimo da li možemo da aktiviramo onaj nether portal odnosno end portal, pardon, end portal da vidimo idemo dole njurimo, bože zdravlje da se ne udavimo evo ga ok, aj sad sinovi moji da vidimo da li možda upalimo ovo sokoćalo ili nam ipak treba ona lava ispod ja mislim da nam ne treba Znači, ako ga upalimo, odlično, ljudi, upalili smo end portal, znači idemo se šibamo sa zmajem. Okej, okay, sinovi moji, da ve pogledam u oči, znači, brale, idemo da skačemo unutra, držite nam fige, da proverimo da nam sve tu jeste, pa, uh, pomoz bog, junaci, idemo! Okej, okay, evo da su u nederu AAH Sve ti je bem bre Kad pre Kad pre bre, dođe bre, dođe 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 Pijom Pijom, dođi bre vamo, sve ti je bem A, ah, kako me pasti na keca bre Peder jedan Opa Đurđo Nemoj da gledate u Endermanovi Ne moj da gledat, e, ovo je sam pogledao, jeba mi majku sad! Vrš mi se ti je bebu, nenormalno! Gde je A, tamo je dobro. I idemo, bežimo tamo. Bežimo tamo.

Čuuuun! Dođi vamo bre, sveti ben bezobrazno bre! Dođi vamo, sveti ben, nenormalno! Piu! Oči džoku brale! Oči džoku brale, sad ću ti cepam ja brale! Opa, Đurđo! Idemo! Opa pičkol, to je bilo. Malo si sukeo brale, a? Imo si evo ga, ide, ide dođe, dođi, dođi bre. Sveti je beb ne Idemo evo ga ovde. Hadi još što sam dobar gađam, a? De ga tamo. Da i lazi na nas, mi čekamo lepo i zovemo ga bre. Ode, crtni kučko jedna. Sveti beb ne umrlo. Dokle će se regenerišiš više? Ajde, malo diže. To je to, brali. Evo ga tamo, gospodin, dečko, otišo. Idemo dalje, evo ga. Pam! Opa. Oćeš džoku, brali. Ostala ti je, brali. Zmajče. Oćeš džoku, brali. Ostala ti je ovdje jedna kocka. Sad ću ti razjebem i to malo. Ušto sam dobar da nas brale. Da nas brale, bijem pa satirem. Što se kaže, da imamo dje zmaj. A, tamo je dobro. Znači... Idemo. Gdje ai dojde, oh, mi mie na vidiku. O ce brale! O ce Goku! Deci, dođi vamo, dođi le vamo da ti cepam, brale! Dođi govudžu da ti cepam, bre!

Sveti ti je bem, nenormalno. Gdje ona je otišao? Gdje ona je otišao? Sve mu je ben karakušljivo njegovo. Brzo duzim nešto da jedem. Opa. Dođi vamo. O, tu si otišao. A, dođi vamo, lepi. Dođi vamo, sveti ti je bem. nenormalno, bre, a, tebi. O, pa pičko, lomi bre, Toma Cola, kovika bre. Dečeš bre, dođi vamo bre. Sveti ti je bem, ne umrlo. De ti ostale, još ona kocka tamo, a? Još ona kocka tamo, ostala i gotovo. Hoćeš, hoćeš, dođi, dođi, dođi brale. Dođi brale, da te skovem. Hoćeš, Djoku? Usrasi se, brale. Па и си ти баш нешто, бре! Много тежа кад се погледа, а? То е то, брале! то е то, брале, деси сад да те видим? Ева змај! Ја имаш негде да се регенерираш? Немаш? Сад си, мој Божи, брале! Сад си, мој Божи, брале! Сад нема јачи од мене! Ajde, što se ne regenerišeš? I cepao sam te, brale, i cepa sam te ko ništa. Ajde, zmaju, dođi, zmaju. E, zmaje, imaš li vatri? Sad ću ti se popnem na stup. Pravo u ugla, brale, pravo u ugla. Evo još jedna strela. Dođi, dođi. Ajde, pičko, jedna prljava. Sve ti je, bebe, nenormalno. Opa, dođi vamo, brale. Dođi vamo, svet je bem. Opa, smradu je dan, opa! Dođi, da bežiš, alo! Samo sem ti pola skinu. To je to, ajde, koviga, braj, mocola, braj. Ajde, usranko, alo! Češ da dođeš više, braj, alo! Pa ne moj da bežiš, tam odesu endermanovi. Aha, očit džok. Oči džok ubrale! Doči zmaju, zmaju. Ajde, vre, ima imunu. Ne, ovaj je postal pička. Nič od Ender Dragona ni. Aha, evo ga, došel je smrad. Došel je smrad, je pobegel. Sad se mi njemu da se popnemo na stupič 1. Evo ga, Ender Dragon. Ender Dragon je na pola helta. Spremam se da ga kovnem u glavu. Leti, brale, leti, leti, ajmo, ajmo, ajmo. Mnogo si, bre, ti neki jak, bre, a? Zajeban si, ko kratko će bez zimi. A širiš se ko pola kila sira u hektar gibanice. Ajmo, bre, ajmo. Ajmo, zmaju, dođivamo. Ajde, brej, šabane 1. Ti zračunam ja po tanju, ne moreš se brinuš. Pa ne bežiš. Dolgi vamo, vse ti jem, kamorate, Jurim, brej. Dosta brej više. On sad računa na grešku, da ću jaz pogledati endermanove. I da će mene Endermanovi da sjebu, ali džabe ti taj tvoj glas umili, brale. Džaba sve, brale, kad macola bije, ko svetilija. Dođi bre, vamo bre, svetije Ste tvoje tugaljive oči sad imaš, a? Pada hel, brale, pada hel, brale. Znaš koliko sam kopo za ovaj lapis da ga dobijem, da nabuđim sve ovo. Dođi bre, vamo. Ajde bre, više ovo nije zanimljivo, zmaji. Znaš koliko sam bre kopao da te nabuđim bre? Znaš koliko sam morao da kopam bre? Iskopao sam pola mape bre pizdati materiju. Da vraćaj se vamo bre. Vraćaj se vamo. Sve ti je bev nenormalno. Ajde bre, ajde. Nemoj da smaraš više. Ali kako sam pokidao? Ajde bre, ajde dođi napadni bre. je to brale, još jedan mi treba. Ajde malo dođi. Još malo ti ostalo, brale, ti si svoje odmrmorio. Znači, brale, ima da eksplodiraš i ima da te prepariram i da ti... Ajde, bre, majmunu! mudu! Pa neću te jurim sad sigurno, da znaš. Samo ću da ispaljujem strele u tamo u stranu odakle će da napadneš, pošto si glup ko noć. I ne možeš da ispad... ne možeš bolji da budeš. Ajde, majmunu! mudu! Alo! 10 maj. Ajde, imam eno z majevski. 10 tisoč, evo ga. Ajde, to, to, beži. Beži od batamacole. Sakrat te ga nabijem, brali. Čute na kove. Ajde, brali. Puc se. Ajde, brali. Je bal ti, amater, brali. Umri sto, ko je ena, ne moreš mi bežiš, ha? Pa edino to možeš, brali. A znao sam da će budeš govno, zato sam i ponuo ove strele. Evo ga, evo ga, govnje Ivko se usudio. Evo ga, govno jedno, puši ga, opa pičko. Ćao, ćao, zdravo, zdravo, ne bite više za državo. Evo brali. Šta bi ovo bre? Javle, sad će svi da izginete, majke vam ga da bijem. Opa, Đurđo, ali prvo će da ukrademo jajce. I obrale, nemoj da mi begaš. I obrale, i cepali smo ga ko ništa, znači ljudi, urnistali smo ga, znači i cepali smo ga kao jaje. Tako će da dođemo, gde jajce? O, bože, evo ga, jajce Endera imamo ljudi naši u rukama jajce Endera. Jajce Endera je tu i sad će mi to da ukrademo i da ga odnesemo kući Bože zdravlje. Ah, odlično, brate, nisam se ni pomučio s njim koliko sam planirao da se namučim. Ali dobro, izgleda da još ništa nisu pametno odradili ovdje u Minecraftu. Ok, i sad da vidimo da će da uspe. Jedan! Opa pičko, e, pa Endermanovi, popušite mi se šargarepe, ćao, opa. Okej, okay, sinovi moji moćni rangeri, to bi bilo sve za epizodu broj 39. Znači doneli smo zmajevo jajce, u epizodi broj 40 napadit ćemo neki mali stalak za ovo jajce. Udarićemo tablu sa datumom kad smo bili zmaja i na taj način ćemo končati ovaj prvi serijal Minecraft Survival. Tako da, gledamo se u sljedećoj epizodi. Ljubi vema, cola.